Predsednik vlade Republike Srpske Radovan Višković rekao je da je preduzeće hidroelektrane na Drini jedan od najznačajnijih energetskih kapaciteta Republike Srpske i da već niz godina posluje pozitivno, čime doprinosi razvoju Srpske. Drago mi je da i pored ovakvih meteoroloških uslova, u suštini oni su pa blizu izvršenja plana, ima do kraja godine još dovoljno vremena, ukoliko bude planirani padavina za ovaj dio godine, onda će oni sigurno i premašiti svoj plan i za ovu godinu. Prema tome, podrška rukovodstvu, podrška ovim ljudima da nastave odgovorno da se ponašaju, da odgovorno rade u narednom periodu. Kažem, oni i u sistemu elektroprivode Republike Srpske jedan su od kapaciteta koji sve ove godine pozitivno posluju, uspješno posluju i time doprinose razvoju i Republike Srpske, a i elektroprivrede Republike Srpske. Direktor preduzeća hidroelektrane na Drini Nedeljko Perišić rekao je da je zadovoljan izvedenim radovima i da će rekonstrukcija puteva biti nastavljena naredne godine. Ova dionica kojom ste sad prošli je duga 1600 metara, ide do profila brane hidroelektrane. Napravili smo i alternativnu dionicu kroz naselje Dušče, jer je zbog velikog dotoka 2010. godine bukvalno onemogućen pristup hidroelektrane na Drini. Možemo da kažemo da smo zadovoljni izvedenim radovima i da ćemo i dalje nastaviti sa rekonstrukcijom puteva već sljedeće godine. Ono što je također bitno istaći, da smo u ovoj godini izvršili i remonte generatora, generatorskih prekidača, da smo izabrali izvođača za uvođenje novog sistema upravljanja SCADA-e, tako da se na Višegrad može računati i u narednom periodu i da ćemo mi držati pogonsku spremnost, stabilnost kao što je to bilo i do sada.